Luka je bila centar Evropskog samita o ekonomiji i bezbjednosti. Svečano je bilo u Banskom dvoru gdje je Banjalučka berza proslavila 25 godina rada. Idemo i na jug Srpske, gdje cveta hotelijerstvo, ali i van Republike Srpske, da saznamo šta se nudi i van turističke sezone. Gledate još jedno izdanje emisije Biznis klub. Dobrodošli. Teme bezbjednosti, diplomatije, ekonomije, o budućnosti u multipolarnom svijetu ekonomije, energetike. Sve je to bilo u fokusu prvog Evropskog samita o ekonomiji i bezbjednosti održanog u Banja Luci u organizaciji Gold instituta, gdje je učešće uzelo više od 100 učesnika iz preko 20 zemalja. Naravno, uz prisustvo najistaknutijih predstavnika institucija Republike Srpske, kao i onih iz svijeta biznisa, bezbjednosti, diplomatije i politike. Učesnici samita razgovarali su i o ekonomskoj otpornosti, regionalnoj integraciji i investicionim mogućnostima u balkanskim ekonomijama, te ulozi demokratskih institucija, upravljanju i vladavini prava u smislu podrške, bezbjednosti i ekonomskom rastu. Ovo je za nas mogućnost da izgradimo odnose između Sjedinjenih Američkih Država i Republike Srpske. Važna prilika dok gradimo taj odnos i dok smo prisutni ovdje u regionu. Ovo je prilika za nas da zaista vidimo rezultate u nečemu što donosi veću stabilnost u Evropi, na Balkanu, ali i u Sjedinjenim Američkim Državama. Naši diplomatski odnosi se znatno produbiti i što ćemo imati priliku da se za Banja Luku i za Republiku Srpsku čuje i nešto šire, ne samo u regionu, već i u svijetu. Svjetske političke okolnosti se mijenjaju. Narodi sve više traže pravo na sopstveni glas, suverenitet i politiku zdravog razuma. Upravo zato je važno što se danas ovdje nalaze ljudi koji vjeruju u slobodu, dijalog i pravo naroda da sami odlučuju o svojoj budućnosti. Srećna sam, ponosna i uzbuđena što vidim da Banja Luka ima toliko prijatelja i saveznika što je danas upisana na mapu važnih političkih i diplomatskih centara svijeta. Ekonomski samit u Banja Luci od velikog je značaja za Republiku Srpsku. Na pravi način pozicionira Banja Luku kao jedan od najvažnijih centara dijaloga diplomatske i intelektualne razmjene u regionu Zapadnog Balkana, rekao je to Nemanja Starović, ministar za evropske integracije Srbije, sa kojim smo i mi razgovarali. Između ostalog, pričali smo i o članstvu Srbije u Evropsku uniju i na koje sektore bi se to i kako odrazilo. Evo, kako bi se članstvo Srbije u Evropskoj uniji odrazilo, ajmo reći, na sektore privrede i ekonomije? Kao što znate, članstvo u Evropskoj uniji predstavlja strateško opredeljenje Republike Srbije, stvar strateškog izbora koji smo kao država i društvo napravili još pre mnogo godina i mi se na putu ka članstvu u Evropskoj uniji nalazimo već nešto više od četvrt veka. Srbija je počela pristupne pregovore o članstvu u Evropskoj uniji još 2014. godine i u tom procesu smo sproveli brojne, veoma zahtevne, sveobuhvatne strukturne reforme. Naravno da ponekad postoji ta vrsta zamora od pristupanja, budući da proces traje toliko dugo, ali također i zbog toga što punopravno članstvo još uvijek nije u potpunosti na vidiku i nekada podsjeća na pokretnu metu, što joj se više primaknete, ona se negdje dodatno izmiče. To stvara određenu vrstu i zamora i frustracija u našem društvu, ali ipak mislim da moramo na jedan veoma odgovoran, racionalni, pragmatičan način da razumemo ne samo to da je u našem vitalnom državnom i nacionalnom interesu da postanemo članica Evropske unije, dobijemo mesto za stolom na kojem se svako ko odlučuje o našoj budućnosti i našoj sudbini, već da na pravi način shvatimo i to da smo i tekako do sada već imali koristi usled same činjenice da smo kandidat za članstvo u Evropskoj uniji i da napredujemo na tom putu ka članstvu. To ne mislim samo na onu direktnu finansijsku pomoć kroz IPA fondove i druge finansijske mehanizme, koja možda jeste skromna i meri se u slučaju Srbije tradicionalno sa negde oko 200 miliona evra godišnje. Mislim na nešto drugo što je daleko važnije, a to je jedna prosta činjenica koju moramo shvatiti, da ništa od onoga što smo postigli u prethodnih 10 godina u smislu ekonomskog rasta,
razvoja, u smislu razvoja naše infrastrukture. Činjenica je da smo kao država utrostručili naš brutodomaći proizvod, da smo imali u prethodnim godinama i do 5 milijardi evra direktnih stranih investicija, da ništa toga zapravo ne bi bilo moguće da mi nismo kroz naš put ka članstvu u Evropskoj uniji projektovali i stabilnost i predvidivost i stvarali povoljnu ekonomsku i povoljnu investicionu klimu. Dakle, uz puno razumevanje prema različitim negativnim emocijama koje su potpuno shvative kada govorimo o običnim ljudima, na nekom ličnom nivou koje ne mogu lako da se pomire nekada i sa licemerijem i sa dvostrukim standardima kojima smo izloženi. Nekad se to svodi, nažalost, čak i na uvrede i na poniženja, ali znate, kada ste u poziciji vođenja države, morate imati uvek pred sobom širu sliku, morate imati jedan racionalan, pragmatičan i odgovoran pristup i morate svoju politiku bazirati na državnim i nacionalnim interesima. Naš interes svakako jeste da pristupimo u Evropskoj uniji, ne zbog toga što bi taj dan kada postanemo punopravni članovi trebali da fetišizujemo na bilo koji način, ne, već zbog toga što to predstavlja važnu etapu kao onom suštinskom i stvarnom cilju, a to je ubrzana politička i pre svega ekonomska konvergencija sa državama centralne Evrope. Naš je cilj da sustignemo i prestignemo one države koje su dugo godina bile ispred nas u smislu privrednog razvoja, životnog standarda, kao što su jedna Mađarska, Slovačka, Češka, Poljska, i zaista verujem da smo na dobrom putu. Srbija je već po indikatoru prosječne mesečne zarade pretekla koncem prošle godine Bugarsku i sa realizacijom naših razvojnih planova Srbije 2030-2035. Mi ćemo po prosječnoj zaradi, čvrsto sam ubeđen u to, samo u narednih 4-5 godina preteći još 4 ili 5 država članica Evropske unije. Da bi sve to bilo realno ostvarivo, bitno je da budemo na putu ka članstvu u Evropskoj uniji. Kada govorimo o privredi i ekonomiji, ko je Srbiji nekako važniji i bolji partner? Da li su to zemlje Evropske unije ili Kina i ostale? Ja ne bih pravio tu vrstu poređenja, pošto su nam zaista veoma dragoceni, investitori koje dolaze kako iz Evropske unije, ali i iz država poput Narodne Republike Kine, sve više i sve značajnije, ali i Južne Koreje, Japana i drugih možda udaljenih, ali veoma bitnih destinacija. Naša ekonomija, naša privreda jeste u velikoj meri integrisana u lance vrednosti Evropske unije. To je veoma važno, zbog toga na nas utiču gotovo sve odluke koje se za stolom u Briselu negde donose, ali takođe moramo razumeti da i dolazak investitora iz drugih delova sveta, iz Japana, Južne Koreje, Sjedinjenih Američkih Država, ali čak i same Narodne Republike Kine, jeste uslovljen našim putem ka članstvu u Evropskoj uniji, jer svi oni kada recimo podižu svoje proizvodne pogone, investiraju značajan novac, sprovode investicije sa horizontom realizacije od 15, 20 i 30 godina u budućnosti, računaju ne samo na relativno malo tržište Republike Srbije, već na mogućnost plasmana svojih proizvoda, odnosno pružanja usluga na velikom tržištu Evropske unije. I još ću vas pitati kakva je saradnja sa Bosnom i Hercegovinom, odnosno Republikom Srpskom? Ja mislim da je saradnja sa Republikom Srpskom zaista sadržajna, da je ona sveobuhvatna kao što i priliče, činjenice da Beograd i Banja Luka nemaju nikoga bližeg, u odnosu jedna na drugu. Mislim da smo puno toga postigli u prethodnim godinama, da se ne radi više samo o tome da se grlimo, ljubimo i tapšemo po ramenu, što je primereno braći i sestrama, već da smo uspostavili i snažne strukturne ekonomske veze, da postoji intenzivna politička komunikacija koja se odvija kroz poprečni presek državnog sistema, i mislim da je to na obostrano zadovoljstvo kako građana Republike Srbije, tako i svih građana Republike Srpske. Hvala vam na razgovoru. Hvala vam. Banjalučka berza obilježila je 25 godina postojanja svečanom ceremonijom i konferencijom. Događaj predstavlja priliku da se sagledaju postignuti rezultati i uloga Banjalučke berze u jačanju domaćeg tržišta. Značajnija uloga u tržištu kapitala, investiciona kultura i znanje. Time se, između ostalog, 25 godina vodi Banjalučka berza. Biti 25 godina na berzi je bila velika privilegija, pogotovo što smo tu od početka, što smo zajedno sa bankama, brokerima gradili institucije tržišta kapitala. Rezultati pokazuju da smo dosta toga učinili, obimi prometa su bili značajni
Pored toga razvijali smo dosta tehnoloških rješenja, ne samo za berzu, nego za brokere, za investicione fondove. Internacionalno smo vidljivi, podaci sa Banja Lučke berze su i na Bloombergu, na Reutersu, na svim međunarodnim medijima. Na Banja Lučkoj berzi za 25 godina ostvaren je promet od oko 11 milijardi konvertibilnih maraka, kroz gotovo 1 milion transakcija, čime je pokazana pouzdanost i efikasnost sistema, istakao je direktor berze. Osvrnuo se i na izazove sa kojima se susreće. Svjesni smo mi izazova s kojima se mi suočavamo. Problem manjka likvidnosti nedovoljnog tržišnog materijala je problem s kojim se suočavaju sve regionalne berze i to su upravo izazovi o kojima želimo danas da otvoreno diskutujemo. Generalno konstatacija da je potencijal značajan postoji s obzirom na iznos depozita koji trenutno postoji u bankama u Republici Srpskoj, BiH, a i u regionu. A ono što moramo da pojačamo, to su aktivnosti u pogledu finansijske pismenosti, povećanja broja instrumenata i približavanja tih finansijskih instrumenata građanima, privrednim subjektima, kako bi promet na berzi bio značajno veći i kako bi se generalno tržište kapitala koristilo kao jedan resurs u razvoju ekonomskih i finansijskih tokova u zemlji. Jubilarna konferencija je okupila oko 300 učesnika svih značajnijih finansijskih institucija iz zemlje i regiona. Član uprave Zagrebačke berze kaže da domaća tržišta moraju proći put prilagođavanja evropskim standardima. Bosna i Hercegovina i Republika Srpska imaju jako puno kompanija koje, po meni, imaju potencijal da budu izlistani na burzi. To moraju prepoznati njihovi vlasnici, a za to mora postojati odgovarajuća regulativa. Ja mislim da postojeća regulativa se može unaprijediti i na taj način omogućiti veću transparentnost i zaštitu manjih ulagatelja, što je ključ u principu za bolji i brži razvoj tržišta kapitala. Sve berze u regionu imaju velikog potencijala rasta, ali prosto s obzirom na mala tržišta, mislim da je potrebna integracija u bilo kom smislu. Institucionalna podrška Banja Lučkoj berzi pružena je od samog početka. Ministar financija Zora Vidović podsjetila je na teške početke kroz koje je berza prošla. Zato je danas kreirano transparentno okruženje i sistem mora da ide u korak sa vremenom. Svako finansijsko tržište govori kakvo je stanje u državi o kojoj se govori, a mi možemo reći da je naše finansijsko tržište apsolutno pokretač ekonomije i da ono govori o stepenu razvoja ekonomije. Nakon 25 godina rada možemo da konstatujemo sa čašću i ponosom da je tržište kapitala Republike Srpske samostalno i nezavisno. Obilježavanje 25 godina rada Banja Lučke berze predstavlja važan događaj za finansijski sektor Republike Srpske i cjelokupnu poslovnu zajednicu, ali i da se potvrdi važnost daljeg rada na razvoju transparentnog, efikasnog i pouzdanog tržišta kapitala. Povodom učestalih javnih istupa u kojima se tvrdi da je prirodni gas jeftiniji energent od biomase, te da bi gasifikacija automatski riješila pitanje daljinskog grijanja u Banja Luci, oglasile su se ekotoplane. Iz ovog preduzeća poručuju da je toplana energija iz gasa gotovo duplo skuplja od energije iz biomase, te su iznijeli precizne i povjerljive ekonomske pokazatelje. O tome je naša Valerija Ilić razgovarala sa članom upravnog odbora Ekotoplana Banja Luka. Gost emisije je član upravnog odbora Ekotoplane Banja Luka Dragiša Zečević. Dobar dan, Dragiša, hvala vam što govorite za ATV. Evo, u javnosti se često može čuti tvrdnja da je prirodni gas jeftiniji energent od biomase i da bi gasifikacija automatski dovela do nižih cijena grijanja za građane. Pa evo, da li su stvarni ekonomski pokazatelji i cijena proizvedene toplotne energije potvrđuje takve tvrdnje? Pa ja prije svega želim da vam se zahvalim za takvim pitanjima i takvom interesovanju. Znači, neko ko se konstantno bavi energetikom zadnjih 10 godina i cijenama energenata vrlo dobro zna da je ovaj grad, na primjer, platio veliku cijenu zbog toga što se grijao na fosilna goriva i ostavio ogromne gubitke koji su i danas veliki teret gradu Banja Luka. Ono što je bitno da kažemo svim zainteresovanim, to je da zvanična cijena
zemnog gasa po zvaničnom cjenovniku koji imamo od Sarajevo gas, istočno Sarajevo, je duplo veća od cijene grijanja na drvnu sječku, odnosno biomasu po cjenovniku šuma Republike Srpske. I to je jako bitno da građani čuju i da građani to znaju. Jer u zadnjih mjesec dana stalno imamo određene teme u javnom mijenju da je gas jeftiniji, da je i sve te neke benefite koje nosi. Gas kao gas ima svojih benefita i oni su opšte poznati, ali što se tiče cijene, tu je dupla razlika. I to je jako bitno da građani i prije svega donosioci odluka u Banja Luci znaju. Na primjer, godišnja nabavka drveta za proizvodnju toplotne energije u Banja Luci košta negdje oko 10 miliona maraka, a godišnje, da bi se ta ista energija proizvela iz gasa po zvaničnom cjenovniku koji sad imamo u Republici Srpskoj, to bi koštalo 20 miliona maraka. Koliko bi prelazak postojećeg sistema daljinskog grijanja u Banja Luci sa biomase na prirodni gas bio tehnički i finansijski zahtjevan proces i šta bi sve podrazumijevala takva transformacija infrastrukture u Banja Luci? Pa prije svega mi imamo jednu od najnovijih i najmodernijih toplana u jugoistočnoj Evropi što se tiče savremenosti, s druge strane tehničke opremljenosti i svega ostaloga. A da bi sad uradili novu toplanu, to je jedan veoma zahtjevan, opširan proces i prije svega skup proces. Postojeća toplana na mazut koja je u Banja Luci, koja se sad trenutno koristi za pikove u proizvodnji energije, nije sposobna da se transformiše na toplanu na gas, jer su tamo kotlovi koji su stari preko 50 godina i njima je davno životni vijek izašao, tako da ako se neko razmišlja o proizvodnji energije iz gasa, treba da razmišlja o potpuno novom postrojenju, a izgradnja novog postrojenja je jedan dug i skup proces. Koliko bi oslanjanje na prirodni gas kao energent koji zavisi od uvoza i globalnog tržišta moglo predstavljati rizik za dugoročnu energetsku stabilnost i sigurnost sistema grijanja u Banja Luci? Sam projekat ekotoplane je višestruko nagrađivan baš zbog svoje energetske bezbjednosti koju je donio gradu Banja Luci. Jer mi sav energent nabavljamo u krugu od 50 km od grada Banja Luke i imamo ga dovoljno i za narednih 50 godina ga imamo i nećemo ga potrošiti. Današnja geopolitička situacija, prije svega koja se tiče energenata, gasa i nafte i svega, svima je vrlo jasna i vidi se koliko su zemlje sve ovisne o tim geopolitičkim kretanjima i koliko je malo potrebno određenih geopolitičkih sukoba da dođe do ozbiljnog poremećaja i u cijeni, a s druge strane i u snabdijevanju. Tako da Banja Luka ima, možemo reći, jednu veoma dobru stranu kod proizvodnje toplotne energije, a to je ta gdje nemate uticaj geopolitičkih okolnosti koje se dešavaju sada u svijetu na grijanje grada. U kojoj mjeri sistem grijanja zasnovan na biomasi doprinosi energetskoj nezavisnosti, stabilnijem planiranju troškova i dugoročno održivom modelu razvoja daljinskog grijanja? Sama činjenica da imate svoj energent, znači bez obzira šta vam je alternativni energent, pričali smo o ovim geopolitičkim okolnostima, vi kad imate alternativni energent koji je možda iste cijene, vi ćete uvijek prije koristiti svoj. Jer vi da bi kupili neki alternativni energent koji morate uvesti, vi morate se ili zadužiti kod banke ili proizvesti neku robu, prodati u inostranstvo pa dobiti devize pa kupiti. A vi ovako, u slučaju ekotoplane, mi sav energent nabavljamo u Republici Srpskoj. Znači, novac za energent prebacimo šumama Republike Srpske i taj novac opet ostane u Republici Srpskoj. Šume plate podizvođačima, plate radnicima, plate sve druge svoje troškove koje imaju i mi imamo taj zatvoreni ciklus. Znači, mi taj novac ne iznosimo. Vi imate, opet vam kažem, da je cijena gasa ili mazuta ili nekog drugog alternativnog goriva identična
biomasi, opet bi logika stvari govorila da trebamo koristiti vlastiti energent. Hvala vam na ovom razgovoru. Gost emisije Biznis klub bio je član upravnog odbora Ekotoplane Banja Luka Dragiša Zečević. Kranovi su u Trebinju na sve strane. Naravno, grade se stambene zgrade, ipak u zadnje vrijeme se pravi i sve više hotela. Hotelijerstvo je na jugu u ekspanziji. Zašto, saznaćemo u narednom prilogu. 2 hotela pred otvaranjem. Jedan nedavno otvoren, jedan počinje da se gradi, a još jedan se planira. Hotelijerstvo je na jugu u ekspanziji. Očigledno je da se isplati, pa investitori ulažu. Luksuzni hotel nikao je u gradu Sunca. Iza nas se nalazi jedna velelepna građevina koja će svim onima koji žele da uživaju, da imaju poseban komfor, da li je u pitanju porodični odmor, poslovna putovanja, team buildings i konferencije. Naš hotel Amfora će biti upravo taj hotel koji će moći da vam pruži usluge sve koje želite. Amfora će svoja vrata otvoriti početkom jula, a oni koji su to davno uradili kažu da rezervacije u trebinske hotele stižu tokom cijele godine. Ovu već sada ocjenjuju odličnom. Od aprila, onako je bilo pa 90% popunjenosti, maj 100% popunjenosti, najave za jun, jul, avgust, šta da kažem, znači prezadovoljni smo. Potrebe za hotelima definitivno ima, kažu iz turističke organizacije. Ovo najbolje govori o stabilnosti tržišta, ali i o tome da je turista u Trebinju iz godine u godinu sve više. Pravimo neku komparaciju za neki desetogodišnji period. 2016. negdje imamo oko samo 800 leževa kada govorimo o hotelskom tipu usluge i nekih 10 hotela, da bi u ovoj tekućoj godini negdje izašlo na 2500 registrovanih smještajnih jedinica kada govorimo o hotelskom smještaju. Ako se ovom broju dodaju stanovi, grad na jugu broji oko 4000 registrovanih smještajnih jedinica. Najmanje je još toliko neregistrovanih. Ipak se zna desiti da nema nijedan slobodan krevet. Tako je bilo oko 1. maja. Evo, mogu slobodno da kažem da sam imao grupu iz Makedonije koju sam smjestio kod kolega u Bileću. Slična situacija bi se mogla ponoviti 18. i 19. juna, kada se održava prva konferencija o gradnji. Trebinje 2026 gradimo region. Svi hoteli su već rezervisani. Baš tada će stručnjaci iz cijelog regiona govoriti o izazovima i ekspanziji gradnje. Hoteli i smještaj su većinom rezervisani za Primorje. Ako se ove godine odluči za planinu umjesto mora, Zlatibor 365 dana nudi turističke sadržaje. Koji su to sadržaji u sezoni, ali van nje donosimo u razgovoru sa Nikolom Novakovićem, direktorom turističko-rekreativnog kompleksa Zlatibor. Evo, učestvovali ste na panelu turizam, kreiranje aktivnih sadržaja van sezone, pa koji su to sadržaji van sezone? Dobar dan i prvo da se zahvalim što sam imao priliku uopšte da budem jedan od panelista, da istaknem da je uvek sjajno vidjeti kolege sa drugih destinacija, razmeniti mišljenja, suočiti se sa problemima koje svi mi imamo na destinaciji kako bi kreirali upravo tih 365 dana čitave godine. Zlatibor je negde uspeo da niveliše i letnju i zimsku sezonu i da u vansezonskim mjesecima po meni po razvoju sportske infrastrukture da jedan uvod u tih 365 dana dolaska gostiju na Zlatibor kroz različite sportska takmičenja, ali ne samo to, već kroz jasan kalendar i kulturnih događaja, kroz jasnu promociju turističke organizacije Zlatibor koja to radi na jednom vrhunskom nivou, ali i kroz manifestacije koje je naša Gol Gondola kao jedan infrastrukturni projekat koji je proteklih nekoliko godina dao pečat svemu ovome što lokalna samouprava radi u proteklih 20 godina.
Nekako sve više turisti i ljeti idu na planine. Da li je to sada slučaj na Zlatiboru i šta nudite po ljeti? Pa jeste, to je definitivno nama letnja sezona duža nego zimska. Mi smo vidjeli problematiku zimske sezone. Zlatibor nije skijaški centar kao Jahorina. Mi smo rekreativni ski centar, ali tu zimsku ponudu potpunjujemo sa drugim sadržajima koje nude i hoteli, koje nudi sama destinacija. Što se tiče letnje sezone, mi trenutno recimo na Zlatiboru imamo svetsko prvenstvo za gluve osobe do 23 godine i to je počelo pre par dana, trajeće do 23. maja. Nakon toga kreće nam jedan veliki sportski događaj u organizaciji Turističko-rekreativnog kompleksa i ASF-a kao krovne školske sportske federacije. U pitanju je svetsko prvenstvo za košarkaše do 18 godina koji će okupiti opet preko 1500 direktnih učesnika, indirektnih mnogo više. Tako da, dok individualni gosti svakako su pronašli Zlatibor kao destinaciju koja im pruža sve za aktivan odmor koji traje 4, 5, 7 dana, jer pored obilazaka lokaliteta oni imaju zaista sjajne uslove u hotelima koji nude spa i wellness centra od preko 5000 kvadrata koji će svakako zadovoljiti najzahtevnije goste kojih definitivno na Zlatiboru ima. Da li imate neki, bar evo približno broj podatke, koliko turista godišnje bude na Zlatiboru? Pa za prošlu godinu, ako se ne varam, to je 1.800.000 noćenja je ostvareno na Zlatiboru registrovanih. Taj broj je znatno veći jer je dosta gostiju spava i neregistrovanim ugostiteljskim objektima, što je nama jedan od glavnih izazova i na čemu će i turistička organizacija i opština Čajetina u narednom periodu sigurno dati fokus kroz razne benefite koji će imati gosti koji su prijavljeni i registrovani u centralnom sistemu, tako da je to ono što direktno prihod opštine je taj deo od boravišne takse koji bi sigurno bio još značajniji da se te stvari uvedu u normalne tokove, ali ja verujem da će se i uskoro i to rešiti. Zašto se odlučuju na te stvari da ne registruju apartmane? Pa znate kako, Zlatibor ima 14 hotela i tu je negde oko 7,5 hiljada registrovanih kreveta u hotelskoj industriji. Ako uzmemo da je oko 100.000 kreveta trenutno na Zlatiboru, jasna je činjenica da neki gosti se ne bave izdavanjem tokom čitave godine, neće da jednostavno da imaju takvu neku obavezu, ali onda u tim periodima kada su pikovi svakako hoće da zarade neki benefit od tog apartmana da dobiju i samim tim zbog velike količine apartmana mi ne možemo sa tim brojem službenika koji kontrolišu boravišnu taksu da jednostavno evidentiramo sav kapacitet neregistrovanih korisnika. Kakva je saradnja sa regionom, državama regiona i koje to ideje i kakvu saradnju imate? Pa evo i sad smo ovde na ovom panelu čuli priču i temu o cikloturizmu. Što se tiče opštine Čajetina, Zlatibora i zapadne Srbije, mi najveći broj gostiju imamo iz Srbije i naravno zemlje okruženja. Sa tim zemljama imamo izuzetno dobru saradnju i dobru povezanost. Sam projekat Ćire će dati jedan novi pečat samoj turističkoj ponudi, jer tu više neće biti tih regionalnih prepreka, da kažemo da će gosti u jednom paketu proći i kroz Mokru Goru i kroz Višegrad, doći do Sarajeva, ali sam cikloturizam mi smo izabrali, ove godine smo i bili u posjeti u Ljubljani i tu smo imali veliko zadovoljstvo da sa podžupanom za sport pričamo, razmenimo iskustva i da grad Ljubljanu uzmemo kao mentora za razvoj cikloturizma, gde smo ovde čuli podatke koliko su zapravo gosti koji su aktivni u samom cikloturizmu bitni za zapadnu Evropu, koliko oni benefita daju destinaciji gde dođu, tako da Zlatibor ima sjajne uslove za sve to i mi ćemo nastaviti našu saradnju sa svim državama u regionima na svakako veliko zadovoljstvo. Evo još za kraj da vas pitam kako promovišete Zlatibor u zemljama u Srbiji sigurno, u zemljama regiona?
Pa ovako, mi imamo dosta i bratskih gradova u zemljama bivše Jugoslavije. Evo sad baš u Trebinju, otvaranje turističke sezone u Trebinju upravo će otvoriti turistička organizacija Zlatibor, se prezentovati grad Herceg Novi, odnosno opština Herceg Novi koja je naša bratska opština. Promociju Dana Mimoze radi na Zlatiboru, mi radimo promociju naše sezone u njihovim, da kažemo, pikovima što se tiče letnje sezone. Takođe tu je i grad Laktaši s kojim imamo izuzetnu saradnju, to je naša bratska opština, ali i drugi ostali sa kojima stvarno imamo saradnju tokom čitave godine, jer je zapravo Zlatibor na nekoj toj tromeđi gde je jednaka blizina i Beograda, i Podgorice, i Sarajeva i mi to svakako gledamo da iskoristimo na najbolji mogući način. Hvala vam na razgovor. Hvala i vama. I to je sve u ovom izdanju emisije Biznis klub. Mi se vidimo ponovo za 7 dana u istom terminu. U 19 časova ne propustite centralne vijesti. Hvala vam za pažnju i prijatno večer.